Ured za borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona organizovao je u Zenici radionicu na temu izrada trogodišnjeg akcijnog plana za provođenje strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona za period 2025-2027 godina za koordinatore antikorupcijskih aktivnosti i institucija gradova i općina ovog kantona. Radionica je održana u saradnji s Agencijom za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije uz podršku misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, a predavačima moderator radionice bio je predstavnik APIK-a Mevludin Džindo. Kad je u pitanju ova oblast borbe protiv korupcije ili antikoruptivne mjere na području lokalne zajednice, konkretno općina i gradova, općina Tešan je već poodavno kroz međunarodne projekte nekih međunarodnih organizacija OSCE i UNDP-a od 2018. godine u ovoj oblasti. Mi smo, kako bih rekao, dobrovoljno ušli u ovu oblast sa određenim osobom, koordinatorom, jer zakonska rješenja na nivou države ili niži nivoa vlasti Federacije kantona nisu baš u to vrijeme bila dovoljno definisana. Bila je ovo i prilika za razmjenu iskustava između koordinatora antikorupcijskih aktivnosti institucija i gradova i općina. Hamzalija Hojkurić, pomoćnik načelnika općine Tešanj, rekao je da su i tekako pozitivna iskustva u ovoj općini, gdje se aktivnosti na prevenciji korupcije provode od 2018. godine. Kada je u pitanju općina Tešanj, govoreći znači da imamo određena iskustva iz prethodnog perioda, mi smo, kako bi rekao, postavili određene elemente koji bi trebali da institucionalno tu obliče. Donijeli smo određene pravilnike, donijeli smo planove rada, imamo redovne kvartalne i polugodišnje izvještaje i godišnje, naravno. Imamo koordinatora, imamo komisiju za rješavanje prijava za borbu protiv korupcije, imamo email adresu za prijavu korupcije, imamo sanduče na diskrecionom mjestu za prijavu korupcije i tako dalje. Znači, stvorili smo jednostavno sve pretpostavke za taj rad. Postojanje sistema je samo po sebi jedna preventivna aktivnost u ovoj oblasti, a pravi efekte i veću slobodu možemo očekivati tek u narednom periodu. Još uvijek je u našem društvu tek načelna i verbalna podrška ovoj oblasti, jer još nema jakih zakonskih rješenja koja strogo obavezuju državne institucije. Kada je u pitanju sami efekti svega toga, mislim da je možda, znate, to su preventivne radnje za borbu protiv korupcije. Mi jednostavno ne želimo i nije nam ni zadaća da budemo istražni organi, nismo tužilaštvo, nismo policija i tako dalje, ali svaka institucija, pa tako i općina, želimo da imamo preventivne aktivnosti u toj oblasti. A preventivne aktivnosti su sama činjenica, preventivne aktivnosti prema našim uposlenicima, prema radu naše institucije, a to je sama činjenica da postoji svi mehanizmi, počevši od komisije do koordinatora do modela prijave korupcije kako od građana, tako i od samih uposlenika u bilo kojoj instituciji. Ured će do kraja 2024. godine uraditi reviziju svih aktivnosti koje su realizovane u prethodne tri godine. U novom trogodišnjem akcionom planu predviđene su aktivnosti koje se kontinuirano provode, aktivnosti koje odranije nisu do kraja provedene, kao i aktivnosti koje su predviđene akcionim planom za prevenciju i borbu protiv korupcije na nivou institucija Bosne i Hercegovine, koji je proizašao iz strategije za borbu protiv korupcije Bosne i Hercegovine.